U centru Tirola, okružen planinskim masivima Alpa, na obalama reke Inn, prostire se Innsbruck, glavni grad pokrajine Tirol, inače u prevodu Most na Inu. Ovaj grad će u periodu od 15. do 24. jula ugostiti mlade fudbalere polaznike Mini Maxi Europa Kampa 2012. To je jedan sveobuhvatni program koji je Fudbalski savez Srbije naglasio svim dečacima iz dijaspore koji misle da posjeduju talenat. U okviru Mini Maxi Kampa radili smo dakle sa jednom grupom igrača elementarnu tehniku. Učesnici Mini Maxi Europa Kampa Innsbruck 2012. godine će svoje aktivnosti pod budnim okom vrhunskih stručnjaka i trenera sa UEFA Pro licencom obavljati na terenima velelepnih sportskih zdanja grada Innsbrucka. Pa evo, ovo je fenomenalna mogućnost za sve naše klince. Kako bi na najbolji način napravili rezime ove priče, jer gostoljubivost grada na Inu, podrška fudbalskih asocijacija i fudbalskih radnika ni ovaj put nije izostala. Tako da se očekuje od trećeg po redu Mini Maxi Europa Kampa da sigurno prevaziđe prethodne, jer se najavljuje veliki broj menadžera i fudbalskih lovaca na talente. O Innsbrucku, gradu domaćinu, njegovim znamenitostima i istoriji našu ekipu je upoznala ekipa organizatora Mini Maxi Europa Kampa. Ovaj olimpijski grad u kojem su održane zimske olimpijske igre već dva puta odiše duhom sporta. U kombinatorici istorijskih zdanja i znamenitosti vezanih za Innsbruck, jak utisak na našu ekipu je ostavio savremeni sportski duh i savršena spremnost u smislu sportskih objekata i terena, što je u svakom slučaju jedan veliki plus organizatorima Mini Maxi Europa Kampa za odabir mesta održavanja. Ova manifestacija za mlade fudbalere svih kategorija od 6 do 22 godine koji su sa antirasističkim opredeljenjem se održava pod motom Mini Maxi Europa Kampa Innsbruck 2012. koji glasi fudbalom protiv rasizma.